kao što rekao smo, pozorište. Imamo kviz pitanje, imate samo dvije opcije. Ako kažem da naš gost nije Zlatan Vidović, onda ostaje samo onaj drugi. Znači, lako ćete pogoditi da je moj dragi gost Admir Mešić. Admir je iz Gradskog pozorišta Gradiška. Tako je. Dobro jutro svima, gledaocima, vama ovdje u studiju Reži. A zvojica ste sinonim kao glumci našeg gradskog teatra i uvijek ste nekim aktivnostima. Ja bih se malo vratio. Osnovni povod jeste premijera koju ćemo posmatrati u prekosutra uveče u 20 časova. Jeste, ali prije toga vi ste sa ovom sjajnom predstavom Mjero Pomazani gostovali u Novom Sadu. Tako je. Pa smo želeli da čujemo malo više o prijemu te predstave koja je rađena po nagrađenom tekstu Zorana Todorovića. Ali vjerujem da je univerzalna poruka tog teksta dobro primjena i u Novom Sadu. Jeste, bilo je odlično. To je bio 21. septembar. Mi smo tad za Vašar, mi smo bili u Novom Sadu, igrali smo predstavu Mjero Pomazani u sklopu manifestacije Dani Srpske u Srbiji. Prvi put smo bili u programu te manifestacije, tako da smo igrali u Kulturnom centru Novi Sad. Bilo je odlično i na neki način naše zaista dobro predstavljanje u Srbiji, tako da smo tu otvorili neka vrata i predstava Mjero Pomazani sigurno na proljeće planiramo neku turneju sa tom predstavom po čitavoj Srbiji. Prijem je bio odličan, publika je to imala priliku tamo da vidi našu novu premijeru koja je otvorila ovogodišnji festival Ljubica. Tako da mislim da sad tek predstava živi, Mjero Pomazani igrali su ovdje 15. septembra, evo odmah da najavim da smo 27. novembra u Gradskom pozorištu Jazavac, a 30. smo u Gradskom pozorištu Prijedor, gostujemo sa predstavom Mjero Pomazani, tako da evo sad ćemo što više da gostujemo, a nadamo se u decembru da ćemo opet imati priliku da igramo pred gradiškom publikom predstavu Mjero Pomazani, koja je to i 15. septembra bila je puna sala i oduševljenje. Ja vjerujem da biste igrali i češće, da Aleksandar Stojković nema toliko obaveza. Tako je, tu je 7 glum, pored mene je 6 glumaca i to je onda veoma teško uskladiti, svi imaju svoje obaveze, matična pozorišta i naravno Pixi je najzauzetiji i tako da se ravnamo uglavnom prema njemu, ali unaprijed već evo dogovaramo mjesec i pol prije morate dogovoriti termin da bi oni mogli isto tako svoje obaveze da usklade. Vi ste naravno, neću kažem, prinuđeni, nego odnosno takva je realnost, upućeni na koprodukcije, tako i sa Gradskim pozorištem Jazavac, i u okvir toga je i ova premijera koju pominjemo, dakle predstava, odnosno kabare, kako god je krstili, Kroz život sa Veljom, sa Velimirem Blanićem, tako? Tako je, Velimir Blanić, profesor na akademiji, profesor glume, naš kolega, prijatelj, sarađivao je s nama od prve predstave Luda lova 2008. godine, pa predstave Kumovi, generalna proba samoubistva. Velimir Blanić je strašan komičar, čovjek koji ima veliki dar za komediju. Prije jednu desetak godina radio je predstavu Mr. Bean, ako se neko sjeća, imitirao je Mr. Bean, to je bila odlična predstava, da kažem, stand-up u toj varijanti. On je sad napravio predstavu Kroz život sa Veljom. On je pisao zajedno sa Slobodanom Perišićem koji je režirao tu predstavu, koji je režirao i Mjero Pomazane. U predstavi su 4 muzičara, u stvari 2 glumca koja također sviraju sa Veljom, to je Vlado Đorđević i to je njegov brat Aco Blanić i još 2 muzičara, to je Sava Knežević i Milan Savić. Znači imate uživo bend na sceni, oni sviraju onako različitu muziku i prate Velju koji u formi monodrame, kabarea, stand-upa, kako god to nazvali, priča o svom životu. Priča o Banja Luci, o svom odrastanju, priča o svojim prvim ljubavnim kontaktima, o svojoj profesionalnoj karijeri. Zaista, ja sam bio sada na otvaranju Festivala Zaplet u petak 20. i zaista sam se oduševio. Naravno da sam očekivao od Velje da će da napravi dobru priču, ovo je stvarno vrhunski kabaret. Kako je publika reagovala? Publika je sjajno reagovala, to su bili dugotrajni aplauzi. Treće, muzika je uživo. Imate muziku uživo na sceni, oni sviraju stvarno dobro.
imate različite žanrove u kojima on igra te svoje priče i od drame, i od romanse, i od komedije, i od satire, i klovnovske igre. Znači, zaista je onako šaroliko, dinamično, nijednog trenutka nije dosadno i kad se završi, ja mu kažem, poslije trebao si ovo malo duže. Bilo je prostora još stvarno da, da to igra dalje. Tako da, evo, to je naša prva koprodukcija sa Gradskim pozorištem Jazavac. Sad u petak 27. je premijera u Gradišci, u Kulturnom centru, pozivamo sve da dođu. Specijalni gost na predstavi biće Zlatan Vidović, naš direktor i glumac, koji će da se pojavi u jednom dijelu sa Venjom Blanićem. Hoće on da pjeva? Ja mislim da hoće. Da, da. Znam, Zlatan jako voli muziku. Pa voli, da. Tako da, evo, imat ćete priliku da vidite Zlatana Vidovića i na sceni kako pjeva u jednom kabareu. Taj kabaret također, prva repriza je 18. novembra. To je ujedno i Evropska noć teatra koju realizujemo zajedno sa Gradskim pozorištem Jazavac i u čitavoj BiH pozorišta tu noć imaju predstave. Mi imamo i jedan drugi povod tada za tu predstavu, a tada ćemo praviti izložbu. Riječ je o Drašku Vidoviću koji nas je prerano napustio prošle godine 12. novembra, tako da evo 18. novembra mi ćemo obilježiti tu godišnjicu, ali sada želimo da se sjećamo Draška onakav kakav je on u stvari bio, veseo, intuitivan, komičan. Draško je isto bio... Dušno podržao svakom slučaju. Tako, on je uživao u ovome. On je bio čovjek koji je, eto, ovih prethodnih godina pisao neki svoj stand-up koji, eto, nažalost, nikada nije doživio svjetlo dana. To bi tek bio Ruso sa svojim pričama. Tako da smo mi shvatili da sad nakon godinu dana želimo da napravimo izložbu. Tako da ćemo, evo, u kontaktu smo sa svim ljudima, od Gorana Radimirovića Rire koji je bio fotograf našeg pozorišta, Milana Pilipovića, Milana Vujića, kogod je slikao vezano za pozorište, da skupljamo sad te fotografije i tražimo najbolje da otvorimo izložbu tog 18. sad ne znam da li će biti 18-19 časova i u 20 će biti predstava, da na taj način obilježimo godinu dana od njegove smrti, da ga se podsjetimo u njegovom najboljem izdanju, u predstavama, u onome što je najviše volio ovdje, a to je pozorište, igra na sceni, i da na taj način obilježimo i za budućnost sjećanje na Draška Vidovića na način da ga se sjećamo, i mi ga se i sjećamo kroz razne priče, anegdote kojih ima na stotinu, kogod je poznao Draška pokojnog zna da su to bile zanimljive i duhovite priče iz njegovog života. Tako da, eto, to je nešto što ćemo uraditi u novembru. Ispomenuo sam da 27. i 30. gostovanje predstave Miropomazani u Gradskom pozorištu Jazavac 27. a 30. Gradsko pozorište Prijedor. Život je čudo. Ne bi vjerojatno niko ni pomislio da nije ovog datuma, da je već godinu dana prošlo. Tako je. Svi kažu da zaista je prošlo brzo, nevjerovatno, kao da je bilo prije mjesec dana. Ne znam, tako je, vrijeme brzo prolazi u svakom slučaju, tako i da te neke stvari prođu, ali evo, da ne zaboravimo. Sve se zaboravi, svi se zaborave i prođe vrijeme. Tako da, eto, 18. prva repriza, a evo premijera, naravno, sada 27. oktobra u 20 časova Kulturni centar. To je već predvratio preko sutra. Evo, preko sutra dođite, nećete se pokajati, zaista to je jedan show program. Zaista, kabare koji nama trebao, inače u Republici Srpskoj, u Banja Luci, nemamo takav sadržaj. To onako podsjeća malo i na kabare Sultanovićeve i na Laneta Gutovića i tako dalje. To je jedna forma koja je nama trebala, ona nije laka za glumca da se igra. Ovdje je riječ i o muzičarima koji uživo sviraju na sceni, on pjeva također i to sve i pleše. Znači, to je čitav jedan show program, jedan kabare, zaista kakav smo dugo čekali i mislim da je Velimir Blanić pravo lice za tako nešto. Kogod dođe u petak, kažem, neće se pokajati, uživat će, bit će mu smiješno, veselit će se, sjetit ćemo se nekih stvari mi koji smo malo stariji iz djetinjstva. On priča od svog djetinjstva pa dalje, svoj faktički život, Velimir Blanić, zato se zove predstava Kroz život sa Veljom. Admir, hvala puno na svim informacijama i naravno, nadamo se da ćemo, sigurno smo da ćemo svi uživati preko sutra.
Hvala vama što nas pratite i podržavate. Dakle, najavili smo pozorišnu predstavu i odmah ćemo javiti i razgovor sa Velimirom Planićem koji ćemo snimiti to veče, Bože zdravlja, nakon predstave, pa ćemo iz prve ruke, iz njegove perspektive čuti više o samoj predstavi. Ali dobro, o tom potom.